Pravo da apliciraju imaju svi poslovni subjekti koji su registrovani u Bosni i Hercegovini i koji poslovnu aktivnost obavljaju najmanje 6 mjeseci. Postoje dvije linije za startup kompanije koje obavljaju poslovnu aktivnost od 6 do 24 mjeseca i oni mogu da konkuršu za sredstva do 10.000 eura, odnosno za zreli poslovni subjekte koji obavljaju poslovnu aktivnost preko 24 mjeseca i oni mogu da konkuršu za finansijsku podršku do 30.000 eura. Za sve zainteresovane bitno je da se pojam inovativnosti ne odnosi samo na proizvodne poslovne ideje. Inovaciju tretiramo u najširim smislu, da li se radi o novim proizvodima, da li se radi o novim procesima ili uslugama. Znači, svi sektori, da kažem, mogu da u svojoj oblasti djelovanja konkuršu poslovne, da kažem, inovativne poslovne ideje, a znači, osim inovativnosti potrebno je da ispune naravno i druge kriterije, jer pričamo o poslovnim modelima, odnosno privatnom sektoru koji je profitno orijentisan, da ti projekti budu istovremeno održivi i naravno da imaju jednu širu socijalnu i društvenu odgovornost prema zajednicu koje djeluje. Do sada su objavljena 2 od 5 planiranih poziva na kojima je prošlo 65 projekata, od čega 2 iz Istočne Hercegovine. Svi koji žele da konkurišu moraju dobro da razrade svoje biznis planove. Ono što je glavna uloga, odnosno aktivnost agencije u ovom programu jeste da kontinuirano obavještavamo zainteresovane poslovne subjekte o načinima učešća u ovom programu, dakle o održavanju prije svega ovih prezentacija inforadionica, a kasnije smo tu na raspolaganju da ponudimo određenu tehničku podršku prilikom popunjavanja same aplikacije, odnosno prilikom kompletiranja dokumentacije kako bi se uspješno apliciralo za ovaj poziv. Kažem opet, sve u granicama mogućnosti, u granicama dozvoljenog. Prezentacije je prisustvovao i Zoran Jakšić, kaže da je svaka pomoć dobro došla. Za sada imamo više ideja, ali pošto se zahtijeva inovacija, mi svakako imamo u planu da radimo otprilike neke nove artikle, nova pakovanja, novi izgled, u stvari brendiranje naših proizvoda, pa vidit ćemo. Znači, šta će nam se uklopiti u ovu konkretnu priču. Grant sredstva u iznosu od 3 miliona evra obezbjeđena su kroz Challenge to Change program koji provode Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća i Sarajevska regionalna razvojna agencija SERDA, a finansijski podržava Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA.